Nestabilna epidemiološka situacija i u opštini Trstenik. Ponovo raste broj novozaraženih. Počela je aktivnosti na eksproprijaciji zemljišta za gradnju Moravskog koridora kroz Trstenik. Održana sednica odbora za zaštitu i uređenje životne sredine u Trsteničkoj opštini. Trstenik bio domaćin prve redovne skupštine Saveza folklornih ansambala Srbije. U ponedeljak tokom dana pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost, temperatura do 12 stepeni. Pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Prema posljednjem presjeku, koronavirus je registrovan kod još 3210 osoba od 12561 testiranog. Članovi kriznog štaba napominju da su mere za suzbijanje koronavirusa koje su važile ovog vikenda opomena da situacija nije dobra i da je virus još prisutan. Nova sednica kriznog štaba na kojoj će biti analizirana epidemiološka situacija u zemlji biće održana u ponedeljak u 15 sati, potvrđeno je u vladi Srbije. Na toj sednici bi trebalo da budu razmatrani efekti odluka kriznog štaba od petka, po kojoj za vikend ugostitelji i tržni centri rade do 14 sati. Na području Rasinskog okruga COVID-19 potvrđen je kod još 139 osoba, najviše u Kruševcu 87. U opštoj bolnici ih hospitalizovan je 91 pacijent, 15 više u odnosu na jučerašnji dan. Od početka epidemije obolelo je ukupno 14.193 osobe, a preminule su 341 osoba. Izveštaj epidemiološke službe Zavoda za javno zdravlje Kruševac za nedelju 28. februar tekuće godine pokazuje da je potvrđeno prisustvo COVID-19 virusa kod još 139 ranije testiranih osoba sa teritorije Rasinskog okruga. Kruševac 87, Varvarin 17, Trstenik 11, Aleksandrovac 10, Brus 9 i u opštini Ćićevac petoro novoinficiranih. Na COVID-odeljenjima Kruševačke opšte bolnice hospitalizovan je 91 pacijent, čak 15 obolelih više u odnosu na juče. Tokom jučerašnjeg dana uzeto je 179 novih uzoraka za testiranje na prisustvo koronavirusa. Od početka epidemije u Srbiji u martu 2020. godine do danas, virusom COVID-19 u Rasinskom okrugu inficirane su ukupno 14.193 osobe. Do danas je izlečeno 11.885 pacijenata iz Rasinskog okruga, što znači da je u našem okrugu kod 2.308 ljudi aktivan koronavirus. Zavod za javno zdravlje Kruševac u petak je objavio i revidirane podatke o umrlima za teritoriju Rasinskog okruga, a prema tim podacima ukupni broj preminulih od posljedica koje se vezuju za koronavirus sada je 341. Pozitivni na COVID-19 od početka epidemije u opštinama Rasinskog okruga. Kruševac 7556, Varvarin 815 osoba, Ćićevac 592 osobe, Aleksandrovac 2294, Trstenik 2360 i Brus 576 osoba. Sve veće gužve u COVID ambulanti i uvećan broj novozaraženih i testiranih posljednjih nedelju dana govore da je i u Trsteničkoj opštini došlo do pogoršanja epidemiološke situacije, kaže direktorka Doma zdravlja Žaklina Ristić.
Inače, ona napominje da se slična situacija dešavala i tokom novembra, kada smo nakon naizgled stabilne situacije imali nagli porast zaraženih. Direktorka Doma zdravlja, doktorka Žaklina Ristić, ističe da i pored vakcinacija koje se sprovodi planiranom dinamikom, kod naših sugrađana ne sme doći do opuštanja i nepoštovanja preporučenih mera zaštite. Još traju sastanci sa vlasnicima zemljišta obuhvaćenog eksproprijacijom za izgradnju autoputa. Ovo je investicija koja će doneti velike benefite privredi, ali i građanima, istakla je predsjednica opštine Milena Turk tokom gostovanja u emisiji Retrospektiva Radio Televizije Trstenik. Ono što građani Trsteničke opštine sa nestrpljenjem očekuje, to je gradnja autoputa. Od njega očekuje mnogo, a očekujemo i nova radna mesta. Tako je, to je jedan projekat koji će zaista udahnuti jedan novi impuls i našoj opštini i svim opštinama na trasi autoputa. Mi smo pre par dana imali sastanak sa izvođačima, sa kompanijom Bechtel Enka, gde su nam oni saopštili jednu lepu vest, da ovog trenutka su iskazali potrebu za upošljavanjem 150 radnika različitih profila. Dakle, od inženjera koji će raditi na samoj trasi puta do vozača, do hemijskih tehničara. Dakle, oni zaista planiraju jedan sveobuhvatni projekat koji iziskuje veliko angažovanje radnika i ono što je jako dobro je što oni žele da to budu ljudi koji su sa naše teritorije. Tako da ćemo mi upravo ovu listu radnih mesta koje se potražuju tokom izgradnje ovog autoputa okačiti u svakoj mesnoj zajednici na dostupne oglasne table, da prosto što veći broj ljudi može imati uvid u ova radna mesta, da što veći broj ljudi aplicira, dali su i formulare kako bi to trebalo da izgleda, u kojoj formi da bude dakle, ta prijava sastavljena, tako da će dalja dinamika zavisiti od kompanije, ali ono što je važno je da svako ima šansu da preda dokumentaciju, da prosto aplicira za neko od ovih radnih mesta. I ono što je jako dobro, dakle, u ovom trenutku se radovi još uvijek fizički ne izvode na teritoriji naše opštine, ali sa približavanjem radova Trsteniku bit će naravno i veća potražnja radnika, tako da nas sve to raduje. To su dakle, neki pozitivni pomaci, prilika za naše mlade, obrazovane ljude da se ovde angažuju i ono što je najznačajnije od svega je da autoput konačno prođe kroz teritoriju naše opštine. Naravno, u toku eksproprijacija u našoj opštini po 3 dana nedeljno dolaze predstavnici Koridora Srbije koji u saradnji sa našom pravnom i imovinskom službom sarađuju sa građanima, izduju im rešenja i to ide zaista jednom zadovoljavajućom dinamikom. I očekuje se da do kraja marta bude završeno 90% rešenja i da se ovaj postupak eksproprijacije do kraja marta privede kraju. Dakle, to je ona dinamika koja je na početku bila zacrtana u razgovoru sa Koridorima Srbije i mi smo zaista zadovoljni kako se to odvija i tempo kojim se mi približavamo, dakle, fizičkim radovima koji će se odvijati na teritoriji naše opštine. Naravno, mi smo, kažem, već i pokrenuli neke procedure kako bismo izmenili prostorni urbanistički plan, kako bismo pripremili neke okolne parcele, tako da spremno ćemo dočekati sam početak radova koji je najavljen za 2022. godinu. Pored javnih poziva koje je početkom februara raspisalo Ministarstvo privrede i opredelilo 450 miliona dinara za preduzetnike, Fond za inovacionu delatnost ovog ministarstva objavio je i novi javni poziv za program ranog razvoja i program saradnje nauke i privrede. Sredstva za realizaciju javnog poziva u ukupnom iznosu od 6 miliona evra obezbeđena su iz budžeta Republike Srbije sa razdela Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za 2021. godinu. Javni poziv se realizuje kroz dve programske linije. Jedna programska linija odnosi se na program ranog razvoja koji je namenjena mikro i malim preduzećima koji posluju u Republici Srbiji i u privatnom suvlasništvu najmanje 5 godina i upravo ova preduzeća koje razvijaju određene tehnološke inovacije za kojima postoji potreba na tržištu mogu da konkurišu, a po ovom programu mogu da dobiju 80.000 evra po jednom projektu. Fond za inovacionu delatnost
finansira 70% opravdanih troškova. Takođe, ono što želimo da napomenemo, da za ovaj program mogu se prijaviti i neformalni timovi i ukoliko dobiju, znači, sredstva i podršku Fonda za inovacionu delatnost, onda su u obavezi da osnuju preduzeće. Druga programska linija odnosi se na program saradnje privrede i nauke i namenjen je preduzećima i naučno-istraživačkim institucijama. Tako da po ovom programu mora da konkuriše najmanje, da se napravi jedan konzorcijum od najmanje jednog mikro, malog i srednjeg preduzeća i jedne naučno-istraživačke institucije i oni mogu da realizuju projekte koje se odnose na primenjeno istraživanje kada je u pitanju uvođenje neke novog proizvoda, neke nove usluge, nekog novog tehnološkog procesa i mogu da dobiju do 300.000 evra po jednom projektu. U skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom, fond će promociju programa finansiranja organizovati online tokom marta i aprila meseca. Javni poziv otvoren je do 29. aprila, a prijave projekata iz svih oblasti nauke i tehnologije industrijskog sektora se podnose putem portala fonda. U posetu u Beogradu u sledeće nedelje dolazi Miroslav Lajček. Danima se spekuliše da donosi non-paper sa zahtevom da Srbija prizna samoproglašenu nezavisnost Kosova. Predsednik Aleksandar Vučić to demantuje, ali ne isključuje pritiske u narednom periodu. Izjavu predsednika pokreta Samoopredeljenje i kandidata za novog premijera Aljbina Kurtija da će dijalog sa Beogradom biti među četiri prioriteta kosovske vlade, šef Kancelarije Evropske unije u Prištini Tomas Uniog ocenio je kao pozitivan pomak. Shvatam da postoji pozitivan razvoj u tim izjavama od toga da uopšte nije prioritet pa do prioriteta broj 6. Sada je to četvrti prioritet pa mislim da vidimo dobre znake jer je dijalog važan ne samo za Kosovo već i za ceo region, rekao je Suniog medijima na albanskom danu uoči najavljenog dolaska Miroslava Lajčeka u Prištinu. A Komisija za praćenje aktivnosti i uvođenje državne mature u obrazovni sistem koju je formirao ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić donela je odluku da se vremenski interval za pripremu implementacije državne mature produži. Prvobitno je bilo planirano da se državna matura održi 2022. godine. Kruševac ove godine obeležava 650 godina od osnivanja. Gradonačelnica Jasmina Palurović ističe da će cela godina proteći u duhu jubileja, ne samo u istorijskom, kulturnom i umetničkom smislu, već i završetkom mnogih infrastrukturnih radova. Planirano je otvaranje Trga kosovskih junaka, svečani čin, osvećenje crkve Svetog kneza Lazara u kasarni Car Lazar i svečano otkrivanje spomenika knezu Lazaru. Povodom 650 godina od osnivanja grada Kruševac će za Vidovdan 2021. godine dobiti potpuno rekonstruisan glavni gradski trg, kao i spomenik knezu Lazaru koji će biti postavljen na kružnom toku kod starog aerodroma. Ovo je godina jubileja, jednog velikog jubileja, 650 godina od osnivanja grada Kruševca i mi smo se trudili da ovu godinu planski dočekamo i što se tiče investicija, i što se tiče programa, i što se tiče uopšte obeležavanja jednog ovako velikog jubileja. Što se tiče investicija, investicija najveća koja je u toku jeste rekonstrukcija centralnog gradskog trga koja je planirana nekoliko godina unazad i što se tiče budžeta i što se tiče planskih dokumenata i biće završena tamo početkom juna, znači biće gotova za 28. za Vidovdan. Ostale investicije rade se po planu i programu i ova godina će biti malo više investiciona jer je puno novaca, preko 35% odvojeno sredstava za investicije.
neke druge karakteristične stvari koje su vezane za 650 godina i za obeležavanje ovog jubileja jeste i postavljanje spomenika knezu Lazaru na starom aerodromu na kružnom toku, to je novi kružni tok, tako da i to će biti jedna od, da kažem, događaja vezano za obeležavanje jubileja. Zatim gradimo crkvu Svetom knezu Lazaru u kasarni, tako da i to je jedna od investicija koja se većih realizuje u ovom periodu. I ostale ustanove u kulturi će se priključiti obeležavanju ovog značajnog jubileja, a prema rečima gradonačelnice Jasmine Palurović, programske aktivnosti će trajati tokom cele godine. Građani Trstenika su u odnosu na stanovnike drugih većih gradova u prednosti jer imaju zdraviju životnu sredinu i udišu zdraviji vazduh. Samo su neki od podataka koji su izneti na nedavno održanoj sednici Odbora za zaštitu i unapređenje životne sredine. Odbor za zaštitu i unapređenje životne sredine održao je svoju drugu redovnu sednicu na kojoj su izneti ohrabrujući podaci. Danas je održana druga radna sednica Odbora za zaštitu i unapređenje životne sredine. Na dnevnom redu su se našle sledeće tačke. Prva tačka dnevnog reda, upoznavanje sa izdvojenim sredstvima budžetom opštine Trstenik za 2021. godinu koji su izdvojeni za životnu sredinu. Ovde su članovi odbora upoznati zašto su ta sredstva odvojena i zašto su sve planirana. Što se tiče druge tačke, upoznavanje sa radom odseka za poljoprivredu, privredu i održivi razvoj. Izvestilac po ovoj tačci je bila Slavica Pavlović Brašić, šefica ovog odseka. Ovde su članovi odbora upoznati sa radom ovog odseka kako bi mogli da daju svoje, znači, predloge, svoje sugestije za buduće projekte. Treća tačka dnevnog reda je upoznavanje sa predlogom programa zaštite prirode Republike Srbije od 2021. do 2023. Ovo je jedan dokument koji se odnosi na nacionalnu nivou, tako da sam želeo članove odbora da upoznam i sa ovim dokumentom. Četvrta tačka dnevnog reda, upoznavanje sa izveštajem Zavoda za javno zdravlje Kruševac u vezi zagađenja vazduha u opštini Trstenik i preduzimanje daljih aktivnosti. Ove izveštaje razmatramo na svim sednicama do sada. Rade se parametri za ambijentalni vazduh i za ukupno taložene materije. Što se tiče ambijentalnog vazduha, rade se parametri za čađ, sumpor dioksid i azot dioksid, a što se tiče ukupno taloženih materija, rade se parametri za sadržaj cinka, sadržaj olova i sadržaj kadijuma. Po 30 puta se rade merenje i zatim se uzima srednja vrijednost. Do sada svi izveštaji pokazuju da je vazduh opštine Trstenik jako dobar, što znači da građani opštine Trstenik udišu kvalitetan vazduh. Inače, uzorci se uzimaju tamo gde je velika frekvencija, velika cirkulacija ljudi, znači krug doma zdravlja, tu su pekare, tu su apoteke, preko puta je vrtić, visokoškolska ustanova i šalju se na dalje ispitivanja. Razmatrali smo izveštaj za decembar 2020. godine, to je najnovi izveštaj koji imamo, za mesec januar, mesec februar još uvek nije stigo, pa ćemo razmatrati na nekim budućim sednicama. Peta tačka je bila tačka razno, tu su išla tekuća pitanja, članovi odbora su mogli da postave, znači, nešto i mimo današnjeg dnevnog reda i da pitaju, da postave pitanja. Takođe, mi planiram da se uskoro sazove treća radna sednica gde će se naći naravno i novi izveštaj, gde će biti obimni dnevni red. Ja kao predsednik ovog odbora za zaštitu i unapređenje životne sredine ću dati svoj maksimum i članovi ovog odbora su jako aktivni, daju svoje predloge, daju svoje sugestije, jer jedino tako možemo da ostvarimo naš maksimum, jer i stav Vlade Republike Srbije je da ekologija bude jedan od prioriteta zbog bolje budućnosti svih nas i generacija koje dolaze. Pored redovnog praćenja parametra, za građane Trstenika je važno da se kvalitet životne sredine održi i poboljša, a na tome svi zajedno treba da radimo. U saradnji vodovoda Kruševac i javno-komunalnog preduzeća Rasina Brus nastavljena akcija čišćenja pritoka jezera Ćelije. Čišćenje priobalnih delova reke Rasine ima za cilj očuvanje kvaliteta životne sredine, kao i samog jezera Ćelije. Ovo je još jedna u nizu važnih akcija, istakao je izvršni direktor vodovoda Kruševac Saša Antić, napomenuvši da se realizacija pomenutih aktivnosti očekuje i u narednom periodu. Evo, danas smo u nastavku već ranije najavljene akcije na sređivanju obala reke Rasine na teritoriji opštine Brus. Reka Rasina je inače pritoka jezera Ćelije, koje na ovaj način pokušavamo da i uspevamo na svu sreću da spasimo od ovog čvrsto komunalnog otpada koji je svuda oko reke, ali evo, našim angažovanjem
zahvaljujući odličnoj saradnji sa opštinom Brus, javnim komunalnim preduzećem Rasina iz Brusa, čiji su radnici evo danas sa nama. Javno komunalno preduzeće Rasina svakodnevno sakuplja otpad iz grada i 21. naseljenog mesta, opštine Brus. Direktor Milan Marjanović istakao je dobru saradnju opštine Brus i grada Kruševca na svim nivoima. Ovakve akcije, prema njegovim rečima, imaju za cilj i da apeluju na svest građana o pravilnom odlaganju otpada. Moram da kažem da je javno komunalno preduzeće identifikovalo u 2020. godini 24 divlje deponije i, nažalost, veliki broj, da kažem, mikro divljih deponija. Naš cilj kao javnog komunalnog preduzeća jeste zaštita životne sredine, jeste sakupljanje otpada, ali ono na što moramo mnogo više da radimo u budućnosti jesu dve stvari. To je edukacija građana, počev od onih najmlađih pa do najstarijih, na značaju zaštite životne sredine, i druga veoma važna stvar na koju moramo da radimo jeste selekcija otpada na samom izvoru, odnosno tamo gde se taj otpad stvara, potrebno je da se odmah vrši i separacija tog otpada. Da građani vode brigu o životnoj sredini govori i primer meštana sela Zlatari, koji su zajedničkim snagama organizovali čišćenje obala jezera Ćelije. Dobili smo određene donacije od vodovoda Kruševac, to su vreće, rukavice i tome slično, to što je potrebno. Ovog vikenda smo planirali ti kilometar i pol, a već imamo zakazanu akciju za onu tamo, za onaj tamo vikend, mislim da će da bude nedelja, i koristim priliku da pozovem te ljude. Prikupljeno je 12 kubika čvrstog otpada, a saradnja opštine Brus i grada Kruševca nastavlja se potpisivanjem međuopštinskog sporazuma o regionalnoj deponiji Srnje, gde će se otpad odlagati u budućem periodu. Tokom vikenda u Trsteniku je održana redovna skupština Saveza folklornih ansambala Srbije. Ovom prilikom razmatrene su dosadašnje aktivnosti Saveza kao i brojni budući projekti. Cilj Saveza od samog osnivanja je da čuvaju napred amaterizam u folklornom stvaralaštvu, kao i da stavi pod jednu kapu nadležnih ministarstava hiljade amatera širom Srbije. Tema ove redovne skupštine bila je razmatranje aktivnosti sprovedenih u prethodna 4 meseca, ali i budućih planova, istakao je Igor Gudić, predsjednik Saveza folklornih ansambala Srbije, ujedno je direktor umetnički rukovodilac Kulturno-umetničkog društva Kraljevačka riznica. Savez folklornih ansambala Srbije rodio se kao jedna ideja da okupi kompletan amaterizam, folklornu branšu, pod jedan krov, da stavi pod jednu kapu. U priči su 19 okruga Srbije, uključujući i Kosovo i Metohiju. U ovom momentu samo nisu pri nama ansambli sa područja Vojvodine, ne da bi nešto želeli da odvajamo Vojvodinu od Srbije, mi se time naravno ne bavimo, već razlog je što oni imaju svoj savez koji jako dobro funkcioniše, a mi smo u nekim pregovorima da napravimo prosto partnersku saradnju sa Savezom amatera Vojvodine i našim Savezom folklornih ansambala Srbije. 19 okruga, 21 koordinator. Trudit ćemo se da amaterizam prosto podignemo na viši nivo. Trenutno imamo 116 pravnih subjekata folklornih ansambala, društava, od seoskih preko gradskih velikih ansambala koji su uključeni u savez. To je negde oko 23.000 amatera do sada skupljenih pod jednu kapu. Ono što je jako važno i jako bitno napomenuti, da smo u fantastičnim i odličnim relacijama sa resornim ministarstvom kulture Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, gde smo naišli na jedan dobar prijem, i krenuli smo sa učlanjenjem i registracijom svih ansambala koji su pri nama u jednu zvaničnu bazu podataka pri Ministarstvu kulture. Sada smo već predali konkursne dokumentacije za neke prve planove i projekte, smotre, festivale za decu, za odrasle za ovu godinu, naravno sve u zavisnosti od pandemije, ali trudit ćemo se da ih u velikoj većini organizujemo, da pomognemo rad folklornih ansambala, da tu branšu podignemo na jedan nivo koji zaista i pripada. Znate kako, svima nam je poznato da postoji zvanično i savez sporta i savezi raznoraznih drugih branši, a nekako kada su kulturno-umetnička društva u pitanju, to je onako malo u zapećak stavljeno.
Pa kada god se neke manifestacije lokalnog ili bilo koje karaktera održavaju, svi se uvek sete folklornih ansambla da ih pozovu, dajte malo 5, 10, 15 minuta, neka popuna programa, a kada to treba podržati na nekom drugom nivou, onda se tu bore rukovodioci sa lokalnim samoupravama, negde se naiđe na dobar prijem i odaziv, negde zaista ne, međutim trudit ćemo se da sada to prosto dobijemo mesto koje nam i pripada. Na Skupštini su pored predsednika Saveza Igora Gudića prisustvovali i brojni koordinatori, predstavnici iz ukupno 21 okruga Srbije, među kojima i Dalibor Mandžukić, koordinator za Rasinski okrug. Ja kao koordinator ispred Rasinskog okruga predložio sam na prvoj Skupštini da svi koordinatori uzmu učešće, tako smo i mi ove godine kao organizatori ovde u Trsteniku organizovali redovnu skupštinu Saveza folklornih ansambla Srbije. Naravno, iskoristio bih priliku da se zahvalim Narodnom univerzitetu opštini Trstenik što su nam ustupili prostor i omogućili da ta skupština se obavi ovde kod nas u Trsteniku. Skupština je, da kažem, redovna. Treba da donesemo neke bitne tačke da izglasamo i da jednostavno organizujemo sve one manifestacije koje nas čekuju u ovoj godini. S obzirom kakva je situacija epidemiološka, trudit ćemo se da to uzmemo u obzir i jednostavno pokušamo da datumski pomerimo sve ono što bi bilo najbezbednije. Dalibor Mandžukić ističe da su skupštine koje se održavaju u vid razmene mišljenja i iskustava sa kolegama koji se bave organizacijom folklora u svojim okruzima, što svim koordinatorima može značiti u daljem radu. 28. februara u Srbiji se obeležava kao Nacionalni dan knjige. Na taj dan 1832. godine političar, diplomata, ustavopisac i knežev sekretar Dimitrije Davidović uputio je pismo knezu Milošu u kome mu je predstavio projekat Narodne biblioteke Srbije o njenom uređenju, najstarije ustanove kulture u našoj zemlji. Nacionalni dan knjige obeležava se od 2013. godine. Prema nekim istraživanjima, prosječno u Srbiji svaki stanovnik tokom jednog dana čita 6 minuta dnevno. Prema istim istraživanjima, svaki 11. stanovnik mesečno pročita jednu knjigu, a polovina muškaraca i trećina žena ne pročita ni jednu knjigu za godinu dana. Na stadionu kraj Morave tokom vikenda u okviru Srpske lige Grupe Istok naši fudbaleri odigrali su nerešeno sa OFK Sinđelić rezultatom 0:0. Stari rivali su podelili bodove u zaostalom meču 19. kola Srpsko-ligaškog Istoka. Na otvaranju prolećne sezone u Trsteniku mnogo toga se urotilo protiv fudbala. Jak vetar nije dozvolio da rivali prikažu kvalitetniju igru, a ako tome dodamo i neravan teren, obe strane mogu biti zadovoljne konačnim ishodom. U prvom delu Orlići su, zahvaljujući vetru u leđa, imali inicijativu, ali bez pravih prilika da se ugrozi sigurni Slađan Mitić. Trsteničani su u nastavku mnogo bolje koristili pomoć vetra i nekoliko puta ozbiljno ugrozili gol gostiju. Najzreliju priliku domaćin nije iskoristio u 65. minutu, pa je tako utakmica završena bez golova. Thank you.
U Srbiji u ponedeljak jutro vedro i hladno, ponegde u slab do umeren mraz, u dolinama i kotlinama očekuje se i magla. Tokom dana pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Duveće umeren do pojačan severni i severozapadni veter. Minimalna temperatura od minus 4 do 4 stepena, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni. U Srbiji utorak malo toplije uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Maksimalne temperature kreteće se od 10 do 14 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.